u kup utakmici koju je omladinski rukometni klub Pirot odigrao sa trenutno trećeplasiranom ekipom Super B lige Kuršumlijom, nije bilo neizvesnosti. Gosti su u Pirot doputovali sa samo 7 igrača, ali je razlika u klasi ogromna, tako da je gostujući tim praktično sa pola snage došao do ubedljive pobede 50-35. Čak 3 igrača iz gostujućeg tima postigla su više od 10 golova. Najjači utisak ostavio je kao od brega odvaljeni Milutinović. Postigao je 12 golova. Kod Pirota standardno najefikasniji je bio kapiten Cvetković. Takođe je postigao 12 golova. Golman Aleksandar Jelić imao isto toliko odbrana. Ali treba posebno istaći dvojicu mlađih igrača, Danila Đorđevića i Marka Georgijeva, koji su postigli po 6 golova. Gosti iz Kuršumlije očekivano idu u naredni krug kup takmičenja. Za Pulene Saše Ljubinkovića ovo je bila dobra prilika da vide koliko vrede. Razlika između Super B i druge lige je ogromna. Ako izvuku pouke i shvate da je za igranje ozbiljnog rukometa potrebno mnogo više treniranja i truda, i ako promene svoje navike, bit će dobro. Tada ćemo moći da kažemo da za budućnost pirotskog rukometa ima nade. U protivnom, omladinski rukometni klub Pirot će tavoriti u poslednjem rangu takmičenja.